Zaista je Kur'an lijek za čovjekovu dušu. Kur'an je snaga za naše duše i Kur'an je dostojanstvo naše. Mnogo puta smo spominjali ovdje i volim iznova da ponovim. Pogotovo vidite specifičan jedan ambijent, jedan atmosfera straha se stvara u našem narodu. Stvara se jedna atmosfera kroz medije, kroz one koji su zlonamjerni prema našoj domovini, atmosfera otpora prema našoj zemlji, mržnje prema domovini koja je mati naša, koja je matica naša, koja je utočište naše, okvir koji nas štiti. I onda mnogi mladinci zapadnu u jednu zamku, a to je da počnu da preziru svoju zemlju i svoju domovinu za koju su preci njihovi, očevi i djedovi davali svoju krv i dijelove svoga tijela da imamo ovu slobodu, umjesto da njihov prezir i njihova negativna energija bude usmjerena prema našim slabostima, mahanama i usmjereni da budu ka tome da popravljaju stanje u našem društvu. Veliki je to izazov, braćo i sestre, ali treba da znamo da Kur'an i Kerim nam daje tu najveću snagu da dostojanstvo da osjetimo, da nosimo. Kaže uzvišeni laqad enzelna ilejkum kitaben fihi zikrukum efela taqilun. Mi smo vam, kaže Allah, objavili knjigu u kojoj je vaša slava i vaše dostojanstvo. Hoćete li razmišljati o tome? Hasan el-Basrija su upitali, dakle velikane iz generacije Tabina, upitali su ga, ima jedan ajet u kojem Allah uzvišeni govori innel izzete lillahi voli rasulihi voli mu'minin. Zaista slava, dostojanstvo i snaga pripada Allahu, poslaniku i vjernicima. Pa ga pitaju, gdje je ta slava Allahu, poslaniče? Vidiš da već nailazimo na probleme. Vidiš da već nailazimo na iskušenja od strane naših neprijatelja koji nam ne žele dobro. A onda kaže Hasan al-Basri, taj velikan, nikada nemojte pitati gdje je slava. Jer Allah uzvišen je kazao da je dostojanstvo, slava, snaga, poštovanje. Gdje? Kod njega, kod Resulullaha i kod mu'mina. Allah obeća u Kur'anu. Zanimljivo, braćo, da je to u suri koja govori o munaficima. I Allah taj završava walakin al munafiqin la ya'lamun. Al munafici to ne znaju, ne razumiju to. Ne mogu da shvate to. Kaže Hasan al-Basri, nikad nemojte pitati gdje je slava i gdje je snaga, gdje je dostojanstvo. Nego pitajte gdje su mumini, gdje su vjernici. Tamo gdje vjernici budu bili, tamo će snaga i dostojanstvo da budi. To je pristup, braćo i sestre. I zamislite kad imamo Kur'an kao našu snagu, kad nas neko ovako i lijepo prouči, podsjeti i koristi Allahu dar da nam oživi srca naša. Braćo i sestre, važno je da mi crpimo svoju snagu i dostojanstvo u Kur'an i Kerimu. Odnosno u svim onim vrijednostima dobra kojima nas Kur'an uči. Ne možeš pogriješiti u svome životu. A nemojte da svoju snagu i zaštitu tražimo u nekim prolaznim stvarima. Pa na primjer, neko ima možda i metka, pa zbog toga se smatra sigurnim. Pa neko ima neku jaku relaciju, pa se smatra da je zaštićen. Pa neko ima možda i znanje, pa smatra da će mu znanje samo po sebi pomoći. To je naravno vrijednost. Ali braću i sestre, u osnovi, u biti, naša najveća snaga je oslonac na Allaha dželešanu. A onda nakon toga vjernik razvija i svoje vještine, svoje znanje i svoje relacije, i stiče i dunjaluk, i stiče i metak. Nije to zabranjeno, ali se ne oslanja na to, nego se oslanja na Allaha dželešanu. Vjernik tako korača kroz život. Razlika između iskrenog vjernika i licemjera je u tome što vjernik radi dobra djela i čini, ispunjava uzroke, a onda nakon toga se potpuno srcem na Allaha oslanja. Dok licemjeri ne radi ništa, ne ispunjava ono što je do njega, a onda se lažno pouzdava u Allahu dželešanu, u nadu i milost. I zato je bitno, braćo i sestre, da uradimo sve što je do nas, što se od nas traži. Allah nam je Kur'an dao i kada ovo bude princip jedan bio, na nivou pojedinca, onda na nivou zajednice, na nivou društva, džemata, kako god hoćete. Kad naša slava i dostojanstvo bude bilo u kuranskim vrijednostima, poštovanje kad bude zbog toga bilo, vjerujte, nema tog dušmana koji može takvom pojedincu i takvom narodu da naudi. Nema tog dušmana. Najgore, najveće što mogu da mu rade, braću i sestre, šta? Da rastave njegovu dušu od tijela, u smislu da mu život oduzmu. A je li to kraj za takvog insana? Je li to kraj za one koji vjeruju gospodara? To je početak zapravo samo pravog života. I zamislite čovjeka koji živi ubijeđen
da je ovaj dunjaluk samo jedna od stanica na putu prema Allahom zadovoljstvu. Zar bi se prodao takav insan za 50-100 maraka da iznevjeri, da dadne svoj glas nekome tamo, znate koliko naših ljudi na selu ima koji su spremni, zaradi 50, 100, 200, 1000, nije bitno koliko. Zar bi se prodao takav insan da svoga prijatelja, komšiju, kolegu, da ga iznevjeri, da mu zabije nož u leđa? Kur'an Kerim je Allahov govor. Kur'an je Allahov govor. Mi bi svi htjeli da nam se otvaraju kur'anske tajne. U smislu, mi bismo htjeli i voljeli bismo da nekako Kur'an da nas oplemeni, da nam Allah daje odgovore na naša pitanja, dileme svakodnevne. Mi bismo htjeli da možda bolje razumijemo zašto neko iskušenje. Pa zašto baš taj čovjek, zašto baš taj muškara, zašto baš ta žena da uđe u moj život? Zašto baš da mi se desi to što mi se desilo? Zašto baš da ne dobijem ono što sam očekivao da ću dobiti? Zašto da izgubim ono što nisam očekivao da ću izgubiti? Zašto da mi se desi 1000 pitanja? Allah daje Kur'an odgovor. Ali znate kad odgovor dolazi, braćo i sestre? Onoga momenta kada insan poveća svijest o Allahu uzvišenom, Allah će mu odgovore davati na pitanja koja ga zanimaju. Kaže gospodar, وَتَّكُ اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهَ. Budite Allaha svjesni, Allah će vas poučiti. Allah će vam koprenu sa srca skinuti. Allah će vas znanjem nadahnuti. Allah će dati da razumijete. A onda kad razumijete očima srca, kad shvatiš očima srca, više ništa šta god da se desi, ne možete navesti na to da se ljutiš na vladara nebesa i zemlji. Radi što je do tebe, a srce si u potpunosti predao onome koji bolje zna od tebe šta je za tebe hajri, šta je za tebe dobro. Ja molim Allaha da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da Kur'an oplemeni naša srca, da u Kur'anu tražimo svoju snagu, da u Kur'anu bude naše dostojanstvo, naša slava i naše poštovanje i da nas Allah uzvišeni čuva Kur'anom i dok smo na zemlji, kad budemo pod zemljom, molim Allaha da nas na tom putu ako Bog da pomogne. Amin, rabbel alamin.